U Zvorniku su predstavnici gradske uprave potpisali ugovore sa 18 korisnika programa podrške razvoju biznisa marginalizovanih grupa žena koji zajedno realizuju grad Zvornik i Američka agencija za međunarodni razvoj. Pomoć su dobile žene sa područja Zvornika koje se bave ili se namjeravaju baviti proizvodnjom maline. Vrijednost projekta je 60.000 konvertibilnih maraka. Bespovratna sredstva u iznosu od 3.350 maraka za nabavku osnovnog materijala i osnovnih sirovina koje su potrebne za uzgoj maline na parceli od jednog duluma dobile su Irena i Branka iz Zelinja. Inače se bavim malinama, imam nešto malo, ne baš toliko puno, manje od jednog duluma, mnogo će mi značiti ova pomoć. Ovdje smo došli da ovaj novac koji nam daju da iskoristimo za malinu, da bi nam pomoglo meni, mojoj porodci, pošto uglavnom od toga i živimo. Pored finansijske podrške, korisnice programa su prije par mjeseci odradile obuku, a dobit će i savjetodavnu i mentorsku pomoć. Želimo da i ovim programom damo jedan vjetar u leđa, poticaj razvoju malinarstva, razvoju žena kao poduzetnica u ovim manjim sredinama, kako bi one mogle biti ona što i jesu, kičma razvoja, kako porodice, tako i širih zajednica. Zahvaljujući ovom projektu razvijamo malu ekonomiju, ističu u gradskoj upravi. Cilj naravno jeste da se prije svega poboljša uslov života ove grupe žena. Uskoristit ću ovu priliku da se zahvalim USAID-u koji je pokrenuo ovaj projekat, donirao značajna sredstva. Pored Zvornika u ovom programu učestvuje još 8 lokalnih zajednica iz Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine.